Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić i direktor javnog preduzeća Putevi Republike Srpske Nenad Nešić potpisali su memorandum o razumijevanju i saradnji kojim će biti omogućena realizacija dva infrastrukturna projekta. Riječ je o izgradnji dva kružna toka na području opštine Istočno Novo Sarajevo koja je definisala projekte i riješila imovinsko-pravne procedure, a Putevi Republike Srpske snosit će troškove radova. Naša je procjena da je vrijednost ove dvije investicije oko 500.000 konvertibilnih maraka, da će zaista u mnogome pomoći rasterećenju saobraćaja na ovom regionalnom putu, lakšem i bezbjednijem kretanju vozila, ali mogu slobodno reći i pješaka na ovim dionicama i u mnogome će uticati na izgled, na infrastrukturni izgled same opštine Istočno Novo Sarajevo. I smatram da, s obzirom da je ova dionica puta jako interesantna kada su u pitanju investitori koji dolaze i koji na jednoj i na drugoj strani, bez obzira da li se radi o privatnoj ili opštinskoj zemlji, odlučuju se za izgradnju svojih poslovnih objekata, mislim da ćemo ovim postati još atraktivniji, još zanimljiviji. Nadam se da ćemo vrlo brzo po dobijanju revizije krenuti, odnosno raspisati tender i da ćemo već do kraja avgusta stupiti u radove. Na taj način mi najvjerojatnije završili oba kružna toka do kraja oktobra, to jest prije sinjske sezone, i pustili ga u upotrebu.